Đina Đinović je odgovarala na pitanja pratilaca na Instagramu i tom prilikom se dotakla pojedinih tema. Pratioce ćerke dizajnerke Meline Đinović i Harisa najviše su interesovale ljubavne teme, odnosno Đinin odnos sa fudbalerom Andreom Đurićem. Na pitanje jednog od pratilaca koje glasi: što si sa Andreom kada ste dve puke suprotnosti? Putevi vam se razilaze i varate još na sve to. Ćerka pevača Harisa Đinović je odgovorila: meni je jedino žao što niko od vas koji nas prate preko platformi neće znati kakvi smo mi u privatnom životu i kakva je nama zapravo veza. Ja svim devojkama želim dečka kao što je on. Ovogodišnje muzičko takmičenje Eurovizija održat će se u maju u Torinu, a sada je konačno poznato i koje polufinalne večeri će učesnici zemalja nastupati. Kada je u pitanju Srbija, Konstrakta će sa svojom pesmom nastupiti u drugom polufinalu 14. maja. Također, ono što je zvanično objavljeno je i da će istog dana nastupati i Finska, Izrael, Azerbejdžan, Gruzija, Malta, San Marino, Australija, Kipar, Irska, Makedonija, Estonija, Rumunija, Poljska, Crna Gora, Belgija, Švedska i Češka Republika. U petak u 20 časova čekaju vas najvrelije priče sa domaće showbiz scene. Videćete u novom izdanju IDJ Hota Vojaža koji će otkriti sve o novoj pesmi, ali i koliko mu je mama podrška. Pevačicu Zeynu koja se takmičila na izboru pesme za Euroviziju, Gogu Sekulić i Anu Bebić. Budite uz vašu omiljenu showbiz emisiju u petak od 20 časova. Pevač Sloba Radanović i njegova izabranica Jelena venčali su se 14. februara, nakon čega su odlučili da se presele u kuću koju je pevač neposredno pre svadbe kupio. Sloba je sada otkrio da je kupio kuću u beogradskom naselju Palilula u Višnjičkoj Banji, te da mu je lokacija najviše odgovarala zato što je dovoljno udaljena od gradske gužve. Kako se ranije u medijima spekulisalo da je za kuću dao pozamašnu sumu novca, on je sada rekao da vila nije koštala 50.000 evra kako se pisalo. Sofija Milošević porodila se po drugi put u Madridu, a ona i Luka Jovi su dobili drugog sina kome su dali ime Teodor. Manekenka je donela drugog sina na svet u nedelju 28. marta, kasno uveče u Madridu, i sve je prošlo u najboljem redu. Nakon što se na Instagram oglasila prvom fotkom iz porodilišta, na kojoj je pozirala sa malim Teodorom, manekenka je podelila i selfie iz toaleta, a izgledom je iznenadila sve. Ona je pozirala u šorcu i topu, a niko nije mogao da skrene pogled sa njenog ravnog stomaka. Nema sumnje da će i ovaj put Sofija brzo povratiti svoj liniju, a ona se ispod fotke zahvalila svojoj mami na dobroj genetici. Billie Eilish i njen brat osvojili su Oscara za originalnu pesmu za naslovnu melodiju za najnoviji film o Jamesu Bondu na 94. dodeli Oscara. To je treća uzastopna nagrada Oscara za muziku u dugotrajnoj špijunskoj franšizi nakon Adelina pobede za Skyfall iz 2012. godine i Sema Smitha iz 2015. Njih dvoje su napisali pesmu pre skoro 3 godine, a objavljena je u februaru 2020. Pobeda za duo brata i sestre je već bio očekivan, pošto su već osvojili Grammy i Zlatni globus za pomenutu numeru.